nas opet u Do vize bez šize s novim odgovorima. Današnje pitanje je: ja imam rodbinu u SAD-u. Mogu li podnijeti zahtjev za neuseljeničku vizu? Da, naravno. Svaki dan odobravamo neuseljeničke vize osobama koji imaju rodbinu u SAD-u. Svaki slučaj razmatra se zasebno i u obzir se uzimaju sve relevantne činjenice. Ako imate obitelj u SAD-u, to može biti jedna od tema o kojoj ćete razgovarati s konsulom. Osim toga, razgovarat će se i o drugim vezama s vašom zemljom prebivališta, kao na primjer vašim poslovnim, financijskim ili školskim vezama. Najvažnije je da iskreno odgovorite na sva postavljena pitanja. Vidimo se u sljedećem nastavku Do vize bez šize.